ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum lin nas. Kaže, najdraži ljudi Allahu subhanahu wa ta'ala su oni koji najviše koriste ljudima. Koji koriste ljudima. Ne koriste sebi, nego ljudima. A koja su najdraža djela Allahu subhanahu wa ta'ala? Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam da unesem svome bratu radost u njegovo lice. Da uklonim nekakvu nedaću koja ga zadesila. Da mu olakšam da vrati svoj dug. I pazite šta kaže dalje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. وَلَا أَنْ أَمْشِي مَا أَخٍ لِي فِي حَاجَةٍ. I da krenem sa svojim bratom, da mu pomognem u nekoj njegovoj potrebi. Draže mi je, pazite ovo, draže mi je nego da mjesec dana provedem u itikafu u ovoj mojoj džami. U ovoj mojoj džami, gdje? U džami Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svi mi znamo kako je lijepo otići na umru, ili tako je lijepo posjetiti džami Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali tako mi Allaha, draže Allahu tebareke ve taala, da svoga brata pomogneš koji je u tvojoj blizini, koji je u potrebi, nego da čitav mjesec dana provedeš u njoj da ibadetiš. To je vjera Islam, to je din Islam. Što si više u koristi drugima, Allah te više voli. Što si više u koristi drugima, više vrijediš. I to svi znamo. Svi mi znamo da onaj čovjek koji je stalno na usluzi drugima posebno cijenjen u društvu. Svi to znamo. Ali pored toga opet se sklanjamo i govorimo neka će drugi. Ti ćeš, nemoj čekati da neko drugi to uradi. Ti! Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunja." Ko od svoga brata muslimana otkloni neku nedaću na dunjaluku, Allah će od njega otkloniti nedaću na sudnjem danu.